Opštinska stonoteniska liga održava se šestu godinu za redom. Ove godine učešće je uzelo 8 klubova. Pored klubova iz Požege učestvovale su dve ekipe iz Lučana, ali i igrači iz Užica i Čačka. Cilj održavanja ove lige je popularizacija stonog tenisa, ali i da mladi takmičari stiču neophodna takmičarska iskustva. Pored ekipnog takmičenja bit će održan i pojedinačni turnir. Da, ovo je već tradicija stonoteniskog kluba Požega koja već prerasta u nešto što mislim da će se nastaviti i da jednostavno interesovanje postoji. Mi smo dok smo bili aktivni što se tiče samog takmičarskog nastupa naših prvih ekipa, gotovo smo imali prvu saveznu ligu, nismo imali toliko vremena baš da organizujemo na način na koji smo mi to baš želeli, ali evo sada ponovo smo u situaciji da ova liga funkcioniše, da ima interesovanja, da imamo i goste, čak i igrača iz okolnih gradova, najviše iz Lučana, iz Čačka, nešto iz Užica. I mislim da je ovo jedna lepa popularizacija što stonog tenisa i sporta uopšte. Ljudi ovde rado dolaze. Odlučili smo se da igramo u klubskim prostorijama za razliku od ranije gde smo igrali na prvom spratu hale gde je veći prostor. Međutim, usled lakših zagrevanja ovde i povetravanja odlučili smo se ipak da ove godine to odradimo u našoj sali. Ove godine će biti novina da ćemo imati pojedinačni turnir svih igrača pre nego što počne play-off i mislim da za sada sve to što radimo i ova liga su jednostavno samo redovne aktivnosti po nekom planu i programu koji stonoteniski klub Požega zacrta sebi na početku jedne godine. Prve četveroplasirane ekipe učestvuju u play-offu i duel između njih će odlučiti ko će biti šampion. Do kraja takmičarskog dela preostalo je da se odigra još dva kola, a trenutno najuspešnije su Prehrana, Sky Computer i ekipa Millennium iz Lučana. Play-off kreće oko 15. marta. Mi ćemo tada upriličiti, bit će to malo svečanije, pozvat ćemo vas da napravite neku dužu reportažu. Mislim da će to biti jako lepo finale i polufinale iz prostog razloga što kvalitet igre svake godine zaista bolje i bolje, a s druge strane ova deca koja, zbog kojih mi to da budem iskren najviše i organizujemo, stiču ovde ta prva takmičarska iskustva koja su im najznačajnija i mislim da kasnije kroz turnire oni imaju više samopouzdanja kada prođu ova vatrena krštenja kao što je opštinska stonoteniska liga. Stoni tenis je beskontaktni sport i spada u grupu olimpijskih tehničkih sportova. Čar i lepota ovog sporta je da ne postoji podela takmičenja po starosnom godištu i da snage međusobno mogu odmeriti stariji protiv mlađih takmičara.